Meni je tužno u tome što su ovo poznati procesi. I to što mladi obrazovani beže, to je proces koji je zahvatio i mnoge druge države koje su članice Evropske unije. Prema tome, sve to što vam najrazvijenije zemlje Zapada govore, to je u stvari prikriveni neokolonijalizam. Oni to kažu tranzicija, oni to kažu modernizacija, oni to kaže prilagođavanje tom nekom tržištu. Kada oni kažu mnogo ste korumpirani, mnogo ste kriminalizovani, to znači da žele da pritisnu nekoga ko je vlast da bi potpisao za Kosovo. Izvan toga, njih ta priča uopšte ne interesuje. Pa ko je stvorio terorističke organizacije po svetu? Pa zapadne obaveštene službe. Od Talibana do Islamske države Al-Kaide, ko ih je stvorio?